Naplata poreskih obaveza direktno utiče na kvalitet života građana jer se iz ovih prihoda finansiraju zdravstvo, obrazovanje, infrastruktura i drugo. Zbog toga je važno unaprediti kulturu poreskih obveznika u Srbiji i povećati naplativost. U prvih pet meseci ove godine Poreska uprava je u Srbiji ostvarila bolji rezultat u odnosu na projektovani zadatak vlade Srbije za 8,5 milijardi dinara, rekao je direktor Poreske uprave Dragutin Radosavljević. On je najavio da će biti povećana i naplata poreza i doprinosa na zarade, jer od 1. jula počinje primjena novog modela naplate. Građani će u buduće da budu sigurni da je poslodavac uplatom neto zarada namirio i sve doprinose i poreze. Svi preduzetnici, pravni subjekti koji isplaćuju neto zarade, dužni da prilikom isplate neto zarada svojim zaposlenima uplate i pripadajuće doprinose i poreze. Već smo sa bankama, sa udruženjem banaka napravili dobar IT servis i model koji će funkcionisati, tako da ćemo za ovih šest meseci do kraja godine uspostaviti takav način kontrole da svi poreski obveznici kada plaćaju zarade svojim zaposlenima moraju uplatiti i doprinose. To je na prvom mjestu zbog građana, da građani budu sigurni da onoga časa kada im poslodavac uplati zaradu, tog časa su uplaćeni i pripadajući doprinosi i ne treba o tome da brinu. Poreska uprava je otvorila više servisa, sajtova i kontakt centara kojima se približila poreskim obveznicima. Sa svog računara za sada samo PDV obveznici, ali do kraja ove godine i svi drugi koji imaju obaveze prema državi, moći će da šalju elektronski putem prijave poreskoj upravi. Unapređenju sistema dosta je doprinela i saradnja sa nemačkom organizacijom GIC, koja već 10 godina pomaže u procesu harmonizacije i primjene propisa u oblasti poreskog prava u Srbiji. Ono što je impresivno na osnovu izveštaja Evropske unije o napredovanju Srbije jeste da je vaša zemlja na dobrom putu kada je reč o poreskom pravu. Radosavljević iz Poreske uprave i Nere iz GIC-a danas su govorili studentima Pravnog fakulteta u Kragujevcu o aktuelnom stanju i daljim koracima koje treba preduzimati na unapređenju poreske kulture u Srbiji.